Ispričat ću vam sad nešto o Nataliji Dunić. Ona dolazi iz lijepog malog mista Lukoran na otoku Ugljanu. Obožava more i prirodu i kad god ima slobodnog vremena šeće po svježem zraku, ali uz to inače igra biljar, pikado i minesweeper, što je protutež ovom prije, jer su te igre zapravo poznate po tome da nemaju nikakve veze sa svježim zrakom. Uz to govori još i ruski jezik. U znanost je zaljubljena od malih nogu. Danas svoj entuzijazam za znanošću želi prenijeti svima od najmlađih do najstarijih. A trenutno je studentica fizike okoliša na splitskom PMF-u. U zadnje 2 godine bavi se i popularizacijom znanosti. Na tom području, prema vlastitim riječima, veliki aktivist, osobito u sklopu festivala znanosti. Pa kako aktivisti inače pokazuju blagu tendenciju u pretjerivanju zbog prejake želje da promijene svijet, možda se zato njena prezentacija zove Dosta je bilo pretjerivanja. Natalija Dunić. Dobar dan svima. Svi znate za onaj ks zvuk koji čujete svaki put kada otvorite bocu mineralne ili Coca-Cole. Znate li što ga stvara? Stvara ga plin koji ga zovemo ugljični dioksid. Moje ime je Natalija i ja ću vam danas ispričati zašto je ugljični dioksid važan za klimu naše planete i zašto je to što povećavamo njegovu koncentraciju u atmosferi loše za nas. Ugljični dioksid je sastavni dio naše atmosfere i spada u posebnu skupinu plinova koje nazivamo staklenički plinovi. Zahvaljujući njima, naša atmosfera nas štiti od hladnog svemira tako da zadržava dio topline koja želi napustiti Zemlju. Taj fenomen se zove efekt staklenika. I to vam je kao kad imate deku kojom se ognete svaki put kad vam je hladno. A evo kako zemljina deka radi. Sunčeve zrake zagrijavaju Zemlju, a kako znate, zagrijana tijela isijavaju tu toplinu natrag u svoju okolinu. Prva stanica, atmosfera. Pogledajmo što se tu događa. Ovo je oko 170 milijuna puta uvećana molekula ugljičnog dioksida. Ako je ne vidite, onda stvarno možete zamisliti, stvarno možete znati koliko su molekule zaista malene. Ona se sastoji od 2 kisika i 1 ugljika. Kada toplina koja napušta Zemlju udari u tu molekulu, ona je upije i uzbudi se. Molekule kad su uzbuđene počnu vibrirati, pa tako i molekula ugljičnog dioksida počne vibrirati. No s vremenom ona će se smiriti otpuštajući tu toplinu koju će vrlo vjerojatno primiti neka druga molekula stakleničkog plina i cijeli proces će se opet nastaviti ispočetka. Na takav način dio topline se zadržava blizu površine Zemlje i štiti nas od hladnoće svemira. Da nema efekta staklenika, Zemlja bi se preko dana zagrijavala, ali bi preko noći svu svoju primljenu energiju vrlo brzo otpustila natrag u svemir i njena temperatura bi pala daleko ispod nule. Zbog toga možemo reći da je efekt staklenika ključan za život na Zemlji. Ali o efektu staklenika se u današnje doba govori u negativnom smislu, zar ne? A i u cijeloj toj priči se uvijek negdje spominje ugljični dioksid. Zašto? Pa sjećate se one deke s početka priče s kojoj vam je ugodno? Stavite još 1 deku na sebe, pa još 2, pa još 3. Što mislite? Koliko deka ćete navući na sebe prije nego što doživite toplinski udar? Ista stvar se događa i s našom planetom. Još od izuma parnog stroja u 19. stoljeću počeli smo navlačiti deke na naš planet. Danas ugljičnog dioksida u atmosferi ima oko 1000 puta više nego svih ostalih stakleničkih plinova zajedno. Izgaranjem ugljena, a i nafte, mi neprestano povećavamo količinu ugljičnog dioksida u atmosferi, čime jačamo efekt staklenika. Sukladno s time, temperatura Zemlje raste, a i njena klima se mijenja. Zbog toga je danas veoma važno da smanjimo otpuštanje ugljičnog dioksida u atmosferu. Na kraju krajeva, nijedan prirodan proces sam po sebi nije niti dobar, niti loš. Samo ne valja pretjerivati. Hvala. Hvala Natalija.